COBIS sistem u kome smo mi, odnosno program COBIS 3, sad evo imamo i u novembru i taj seminar u Mariboru koji traje 3 dana, aktivni smo i nadam se da ćemo poslije seminara koji se dešava u Banja Luci, gdje ide jedan naš bibliotekar na obuku, na dječjem odjeljenju krenuti sa pozajmicom, elektronskom pozajmicom. Znači, kompletno dječje odjeljenje unijeto u sistem COBIS i svi naši korisnici mogu da nas nađu na internetu, uđu u COBIS Republike Srpske, pronađu našu biblioteku i mogu da pretražuju šta mi to imamo. Osim što je korisnicima na ovaj način omogućeno da samo jednim klikom pretražuju biblioteke i da rezervišu knjige, Prijedorska biblioteka je unaprijedila i sopstvenu bazu podataka. Imamo oko 15.000 zapisa. E sad, imajte na umu koliko još treba da radimo, a već radimo 3-4 godine na unosu, njih 4 rade bibliotekara. Ide sporo, nešto ide brže, ali koliko možemo paralelno s onim što se dešava u biblioteci, unos je takav. Da podsjetimo, ljubitelji lijepe pisane riječi u Narodnoj biblioteci Ćirila i Metodije na raspolaganju imaju oko 65.000 bibliotečkih jedinica, a ovih dana stigli su i novi naslovi sa nedavno održanog Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu.